Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Jutros oko 8 sati i 25 minuta u Vojki je prema informacijama Biroa Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije za saradnju s medijima jedan za sada nepoznat izvršilac izvršio krivično delo razbojništva u pokušaju. Kako je radio televiziji Stara Pazova saopšteno, u birou razbojnika nije odneo novac, na licu koje je u vreme pokušaja bilo u menjačnici nema vidljivih povreda. Policija intenzivno traga za izvršiocem ovog krivičnog dela. Srbija će zadržati svoju neutralnu poziciju i neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji, rekao je predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić u razgovoru sa predsjednicom Saveta federacije Gornjeg doma parlamenta Ruske federacije. Mi ostajemo pri stanovištu da Rusija i Evropska unija svoja neslaganja treba da reše razgovorima i spremni smo da kroz predsjedavanje Srbije Organizacijom za evropsku bezbednost i saradnju damo pun doprinos kako bi se što pre došlo do potpunog rešenja krize u Ukrajini, rekao je Nikolić, a saopštila je pres služba predsjednika. Za samo godinu dana revizijom invalidskih penzija Ministarstvo rada uštedelo je 86 miliona dinara. Izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Sa revizijom će se nastaviti dokle god postoje invalidske penzije koje će biti konstantno proveravane. Da je to urađeno još pre 10 godina, zamislite kolika bi bila ušteda, rekao je Vulin i naglasio da su nove prijave za invalidske penzije mnogo bolje dokumentovane i da se sada prijavljuju samo oni koji imaju pravo na to. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović danas je u filijali Unicredit banke u Staroj Pazovi upisao municipalne obveznice koje je opština emitovala u cilju prikupljanja sredstava za završetak rekonstrukcije centra Nove Pazove, izgradnju sportske sale sa kuglanom u Golubincima, izgradnju vrtića u Belegišu i proširenje vrtića i suda u Staroj Pazovi. U izjavi za radio televiziju Stara Pazova predsednik opštine je podsjetio da na taj način građani i pravna lica mogu da akreditiraju razvoj naselja, ali i da štede novac. Filip Stikić, direktor direkcije Unicredit banke za poslovanje na finansijskom tržištu, kaže da je veliko interesovanje za upis municipalnih obveznica opštine Stara Pazova i izrazio očekivanje da će do 19. maja biti prodata čitava emisija od 12.500 obveznica, nominalne vrednosti 10.000 dinara. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje po posljednjim informacijama ima 3.632 nezaposlena lica. Problem u budućnosti je što je na spisku sve više starih osoba, a od ukupnog broja preko 50% su žene, rekla je Radmila Jedranski, direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje u Sremskoj Mitrovici, predstavljajući danas u Staroj Pazovi program aktivnih mera zapošljavanja. Na skupu je bilo prisutno oko 30 poslodavaca. Ovo je još jedan način pronalaženja radnih mesta u saradnji Nacionalne službe, lokalne samouprave, poslodavaca i nezaposlenih, čulo se na ovom sastanku. A osnovna škola Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove sinoć je svečanim programom u punoj pozorišnoj sali proslavila svoj dan. Dan škole je prilika da učenici pokažu deo onoga što su naučili u tekućoj školskoj godini, ali i da pokažu šta najbolje umeju da rade. Najviše je bilo pesama i ples, ali i recitacija, a prikazane su i dve kratke pozorišne predstave. Direktor škole Janko Havran je pozdravio kako učenike, tako i brojne goste, među kojima su bili Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica Katarina Melegova-Melihova, predsjednica Matice Slovačke u Srbiji, predstavnici lokalne samouprave i prijatelji škole. Za mesnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima štandovi Udruženja žena Mimoza, koje je organizovalo izložbu ručnih radova i suvenira, plenili su pažnju Banovčana i njihovih gostiju. Na izložbi koja je imala i takmičarski deo učestvovale su žene Udruženja iz Pećinaca, Kraljevaca, Nove Pazove, Surduka, a svoje radove prvi put je izložilo i novo formirano društvo Katoličke crkve Mala Gospa iz Novih Banovaca. Višednevni bogat kulturno-umetnički program za mesnu slavu organizovan je pod pokroviteljstvom mesne zajednice Novi Banovci i opštine Stara Pazova. Društvo za afirmaciju invalida Feniks juče je proslavilo krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Obredom sečenja slavskog kolača koji je izvršio jeraj Nikola Despot počela je krsna slava. Nastavila se izborom slavskog kuma za narednu godinu i prigodnim umetničkim programom. U prostorijama Sokolskog doma se zatim nastavilo druženje članova Feniksa sa prijateljima ovog društva.
Sutra promenjivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno, posle podne sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće jak do severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.